poštovani posetioci fudbalske utakmice Radnički 1923, Voždovac, dobrodošli na stadion Čikanača. Želimo vam da uživate u današnjoj utakmici. Molimo vas da imate u vidu da u fudbalskom sportu nema mesta izdržavanju bilo kakvih formi rasizma i etničke, verske, političke ili bilo kakve druge netrpeljivosti i da u tom smislu navijate za svoj klub Veri sportski. Za gostujuću ekipu nastupit će sledeći sastav. Sa brojem 1 Nikola Perić, 13 Vladimir Jašić, 11 Stefan Đorđević, 16 Goran Dragović, 6 Slobodan Lalić, 23 Dušan Mićić, 24 Danilo Sekulić. Jel imate ovaj papir, Teo? Pa to! Šutir, Beljica.